Sinoć je završeno asfaltiranje deonice puta od mahale Mutavdžinci do Izvorštice u dužini od 600 metara. Izvođač radova je vranska firma IG Auto koja je kao najpovoljnija dobila na tenderu radove za asfaltiranje pomenute deonice. Radovi su izvedeni i u samoj mahali Mutavdžinci koja će dobiti status prigradskog naselja jer je pored asfalta dobila vodu za piće i kanalizaciju, kaže za naš program predsjednik opštine Vladimir Zaharijev. Pripremne radove za asfaltiranje je obavila Direkcija za građevinsko zemljište i puteve, a vrednost investicije iznosi 4 miliona i 600 hiljada dinara. Sredstva su u potpunosti iz opštinskog budžeta. Po rećima predsednika Zaharijeva, urbanističkim planom opštine je predviđeno asfaltiranje cele deonice puta do mesta Slavče, to jest do srpsko-bugarske granice, gde se očekuje da se u bliskoj budućnosti otvori i granični prelaz. Služba za radiologiju kliničkog centra Niš počela je danas sa mamografskim pregledima pacijentkinje u Boslegradskom domu zdravlja. Naime, nakon kvara mamografa i odlaganja početka pregleda, isti je popravljen i radit će u našoj opštini do 15. augusta. I službe kažu da pacijentkinje koje imaju zakazane preglede za 7., 8. i 9. august treba da se jave na već zakazane datume u periodu od 8. do 19. časova. Što se tiče ostalih pacijentkinja koje su bile pozvane na preglede u periodu periodu od 28. jula do 6. avgusta, odnosno za period kada je mamograf bio u kvaru, mogu se javiti na pregledu periodu od 10. do 15. avgusta od 8. do 19. časova. I službe za radiologiju napominju da nijedna pacijentkinja neće biti vraćena bez obzira na period u koji je došla, kao i to da je zdravstvena knjižica obavezna bez obzira da li je overena ili ne. Muzika Opštinski odbori Srpske napredne stranke u Doljevcu, Žitorađi, Babušnici, Bojniku, Vlasotincu, Crnoj Travi, Sturdulici, Bujanovcu i Boslegradu raspušteni su danas odlukom izvršnog odbora ove stranke. Kako je objavljeno na zvaničnom sajtu SNSA, osim ovih devet opštinskih odbora na Jugu Srbije, raspuštena su još 22 gradske i opštinska odbora širom države, a najavljena je rekonstrukcija još pet povereništava. Kako navodi predsjednik izvršnog odbora SNS Radomir Nikolić, razlozi za ove mere su različiti. Negde su razlozi tehničke prirode, a u najvećem broju odbora tiču se rada i učešća u lokalnoj vlasti, jer su mnogi pomislili da bi trebalo da sruše vlast, da preuzmu funkcije i da nastave da rade onako kako su radili oni pre njih. Taj sistem, sjaši kurta da uzjaše murta, smatramo nedopustivim, izjavio je Nikolić. Kako objašnjavaju u SNS-u, ovo je drugi talas promjena u odborima za godinu dana, a najavljena je i treća rekonstrukcija još 30 odbora do kraja avgusta. Javni dug Srbije porastao je od početka godine za više od pola milijarde evra i na kraju juna je iznosio 20,66 milijardi evra, objavilo je Ministarstvo financija. Prema podacima ministarstva, javni dug je u apsolutnom iznosu u porastu, ali udeo duga u bruto domaćem proizvodu je istovremeno smanjen na 63% bruto društvenog proizvoda poslednjeg dana jula ove godine, dok je 31. decembra 2013. taj udeo bio 63,8%. Javni dug je bio na najnižem nivou 2008. godine kada je iznosio 8,78 milijardi evra odnosno 29,2% brutodruštvenog proizvoda dok je primjer radi na kraju 2000. iznosio 14,17 milijardi evra što je iznosilo 169,3% bruto društvenog proizvoda. Inače zakonom o budžetskom sistemu dozvoljeno je učešće javnog duga u bruto društvenom proizvodu je 45%. Kada je reč o ukupnom spoljnom dugu 30. juna ove godine on je iznosio 12,26 milijardi evra, a ukupni unutrašnji dug oko 8,4 milijardi evra. Ukupne direktne obaveze države na kraju juna iznosile su 17,99 milijardi, a indirektne 2,67 milijardi evra. Tradicionalni sabor trubača u Gući biće će otvoren danas pod izanjem zastave uz himnu manifestacije sa ovčara i kablara. Guča je prestonica trube od 1961. godine kada je prvi put održan Dragačevski sabor, jedan je od najvećih i najposećenijih muzičkih festivala na svetu, najznačajnijih kulturno-umetničkih događaja autentičnog narodnog stvaralaštva, jedinstvene muzike srpskih i balkanskih trubačkih orkestara. Predsjednik Saborskog odbora, Mladomir Srpenović kaže za Tanjuk da je Sabor Trubača jedan od događaja koji našu zemlju čini jedinstvenom na kulturološkoj i turističkoj mapi sveta, a svetkovina trube Srbiju promoviše u najboljem svetlu kao zemlju veselja, optimizma i iskrenog gostoprinstva. Inače, 54. najveća trubačka fešta na Balkanu ove godine će trajati od 6. do 10. augusta. U naše opštini sutra promenjivo oblačno uz moguću pojavu kišnih intervala. Jutarnja temperatura vazduha je 13, najviša dnevna 24 stepena. Povremno će duvati severoistačni vetar brzinom do 1 metra u sekundi.